Skupštinsku većinu u Banja Luci činit će odbornici SNSD-a, Ujedinjene Srpske, SPA, Demosa, dva samostalna odbornika i nezavisni odbornik nacionalnih manjina. Ozvaničeno je na sastanku koalicionih stranaka gradskog parlamenta. Vladajuću većinu činit će 19 odbornika. Konstitutivna sjednica biće održana 5. januara. Potpisane su izjave 19 odbornika vladajuće koalicije o zajedničkom djelovanju u Skupštini grada Banja Luka, koja će biti zvanična većina. Na osnovu toga, meni je po ovlašćenju dosadašnjeg predsjednika Skupštine grada pripala praktično obaveza da u funkciji potpredsjednika u dosadašnjem sazivu Skupštine grada sazovim prvu konstitutivnu sjednicu Skupštine grada, koja će biti održana 5. januara u Banja Luci sa početkom u 10 časova. Zakazivanje ovog termina za 5. januar je i čak prije zakonskog roka, jer smo smatrali kao vladajuća koalicija da imamo potrebu zbog odgovornosti prema građanima da što prije konstituišemo radna tijela kako bi grad mogao funkcionisati. Od aktuelnog gradonačelnika Topić kaže očekuje da što prije dostavi nacrt budžeta i odluku o privremenom finansiranju. Iz Ujedinjene Srpske kažu potvrđena je privrženost vladajućoj koaliciji. U novoj skupštinskoj većini Ujedinjena Srpska imaće 3 odbornika. Tako da ćemo raditi i učestovati u svim ovim projektima, u svim aktivnostima i naravno razvoju grada Banja Luke. Predstavnici skupštinske većine danas su ukazali na prve propuste u radu gradonačelnika Draška Stanivukovića, podsjećajući da još nije ispunio obećanje da radnicima Akvani isplati 2 plate. Koliko sam upućen da je gradonačelnik radnicima Akvane još prije 3 dana obećao isplatiti 2 zaostale plate, mislim da je to negdje u brutu oko 150.000 maraka. Do jutros u razgovoru sa radnicima Akvane ta sredstva nisu legla na njihove račune i možda bi to pitanje trebalo uputiti gradonačelniku. Nakon podsjećanja iz SNSD-a Stani Vuković je poslije podne rekao da su obezbjeđena sredstva, ali samo za jednu platu. Ja sam danas, napominjem, juče smo stvari neke trebali završiti. Neke dodatno razriješiti koji ne rade. Odluku o odobrenju sredstava budžetske rezerve u iznosu od 85.000 maraka. Kada će plate radnicima Akvane biti isplaćene, nije precizirano.